Dobar dan, gledate vesti, ja sam Mirjana Aleksić, na početku pregled najvažnijih informacija. Prva složena zadruga u Srbiji biće u Milanovcu, najavio ministar Krkobabić. Ukinuta vanredna situacija na delu teritorije grada Čačka, osim u Trnavi i Atenici. Dugovanje prema opštini, Milanovački graditelj izmiruje građevinskim zemljištem. Značajno je reći da ćemo mi u centru grada dobiti negde nešto malo ispod 80 ari. Obeležen dan mašinsko saobraćajne škole u Čačku. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i toplo, mogući pljuskovi i grmljavine u Čačku do 27 stepeni. Ministar za regionalni razvoj Milan Krkobabić i predsjednik odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti Dragan Škorić danas su u Milanovcu održali sastanak sa vrhom lokalne samouprave i posetili u Ugrinovcima jednu od sedam novoformiranih Milanovačkih zadruga. Krkobabić je najavio da će iduće godine upravo u ovoj opštini biti osnovana prva složena poljoprivredna zadruga za podsticaj takvog oblika kooperacije u državnom budžetu. Pripremljeno je 60 miliona dinara. U obilasku do sad osnovanih zemljoradničkih zadruga u Srbiji kroz program 500 zadruga u 500 sela, ministar za regionalni razvoj Milan Krkobabić posjetio je opštinu sa najviše novo udruženih poljoprivrednih proizvođača u Moravičkom okrugu, Milanovačku opštinu, gde je u prethodne dve godine osnovano sedam zadruga. Ovakav rezultat ohrabruje nas da baš ovde, rekao je Krkobabić, iduće godine odemo korak dalje i formiramo prvu složenu zadrugu. Koja bi povezala više specijalizovanih osnovnih zadruga na bazi postavljanja, ajde da kažemo, neke proizvodnje koja treba da predstavlja iskorak za okruživanje ovih njihovih primarnih napora. Ono što opština Gornji Milanovac čini samostalno iz godine u godinu, mislim, na sve bolji i bolji način, jeste sredstva koja opredeljuju iz lokalnog budžeta, a nisu mala sredstva, to je 50 miliona dinara za subvencije poljoprivredi. Od tih sedam, četiri su konkurisale za bespovratna sredstva ove godine koja raspoređuje resorno ministarstvo. Krkobabić veruje da će one pozitivno proći konkurs i dobiti taj novac. Održao je i sastanak sa vrhom lokalne samouprave i poručio da je uveren u njenu pomoć pri realizaciji šire politike regionalnog razvoja. Posjetio je jednu od zadruga, i to u Ugrinovcima, sa predsjednikom odbora za selo Srpske akademije nauka Draganom Škorićem i predsjednikom Milanovačke opštine Dejanom Kovačevićem. Ovo je prva zadruga na teritoriji opštine Gornji Milanovac koji je dobila podsticajna sredstva iz budžeta kojim raspolaže gospodin Krkobabić, ali nadamo se da ćemo u budućnosti imati više ovakvih primjera da ljudi sa udruživanjem mogu napraviti mnogo više nego pojedinačno. I zato smo danas ovdje da vidimo zašto smo dali pare. Mi vidimo iza sebe, znamo zašto smo ih dali, znamo koji su efekti. Ove godine ostvarili određen uspjeh. Mi nismo zadovoljni sa njim, ovo je prva godina, nismo zadovoljni količinom, ali smo zadovoljni kvalitetom koji smo uspjeli da postignemo, jer odgajili smo lepe proizvode i ekološki ispravne. Naša želja od 2011. godine je da menjamo stanje srpskog sela, ali u pozitivnom smislu. Jedan od osnovnih pokazatelja jeste udruživanje. Za organsku proizvodnju u Srbiji je iskorišćeno samo 16.000 hektara sa 3 do 4.000 proizvođača. U Austriji, recimo, u iste svrhe koristi se čak 20% ukupnog poljoprivrednog zemljišta. Kroz projekat Krkobabićevog ministarstva nadaju se da će popraviti ove brojke ukupnim izdvajanjima za nove zadruge od 7,5 miliona dinara, 15 za postojeće i 60 miliona za složene. Jedino udruženi poljoprivrednici u Srbiji mogu parirati multinacionalnim kompanijama, ponovili su danas tokom posete. Na delu teritorije grada Čačka danas je ukinuta vanredna situacija koja je 19. juna, odnosno 18. jula, proglašena u 29 mesnih zajednica zbog posljedica elementarnih nepogoda. Odluku je doneo gradonačelnik Čačka Milun Todorović na osnovu predloga štaba za vanredne situacije. Vanredno stanje nije ukinuto u mesnim zajednicama Trnava i Atenica.
Razlog zašto ostavljamo vanrednu situaciju u Ateni Stinavi je jer imamo više kritičnih lokacija gdje prosto nije moguće svojim sobstvenim sredstvima i snagama regulisati te delove rečnog korita koje su već izlivali. Budući da nailazi jesen i da će imati veće padanje, već ste i sami svjedoci da je juče bila kiša koja je kratko trajala i već na par lokacija se i pojavilo problemi. Dakle, ali ti su problemi rešeni. Kao što sami znate, grad Čačak izdvojio sad sredstva u rebalansu budžeta da se sanira i da se reše problemi u našoj Beogradskoj ulici, koja je također juče bila pod vodom, kao i ulica 66 u Atenici. Načelnik gradskog štaba za vanredne situacije Bratislav Zečević izjavio je danas da se još uvek zvanično ne zna ko je odgovoran za izlivanje nafte ili njenih derivata u rečicu Lupnjača, a odatle u Zapadnu Moravu. On je na pitanje novinara rekao da je lokalna samouprava preduzela sve mere na rešavanju tog problema i da su se obratili svim nadležnim u državi, od ministarstva do inspekcija. Podsetimo, mrlja je u avgustu postala vidljiva kada su podignute ustave i kupalište na gradskoj plaži zatvoreno. Mi nećemo ništa prejudicirati i unapred reći, jer očekujemo izveštaje inspekcijske službe, ko je uzrok, šta je uzrok, a što se tiče same sanacije, toga mi smo delimično pokušali, naravno to nije dovoljno, kada nađemo počinioca, taj počinioc po zakonu i inspekcija će mu sigurno naložiti da otkloni kompletno to, jer to nije mala suma novca koja treba se izdvojiti za detaljno čišćenje tog dela. Milanovac će deo dugovanja graditelja namiriti preuzenjem parcela između Zvezde Helios i Buvlje pijace. Uz parcele čiji je vlasnik od ranije, lokalna samouprava planira na ovom mestu kvantašku pijacu i parking za javna preduzeća. Dug koji kao osnivač apotekarske ustanove ima prema dobavljačima lekova, opština će otplaćivati kroz reprogram na 3 godine. Jedino Leković iz Šapca nije pristao na dogovor i tužio je opštinu za nešto više od 6 miliona dinara. Nekadašnji poslovni gigant iz Milanovca, graditelj, dugovanja prema gradu izmirit će prebacivanjem dela svoje zemlje u vlasništvo opštine. Za porez duguju 31 milion dinara i isplatit će ga parcelama pored Zvezde Helios i za Buvlje pijace. Spajanjem ovih površina sa onima koje su na ovoj lokaciji već opštinske, dobija se prostor gde je moguće obezbediti kvantašku pijacu, parking za potrebe javnih preduzeća ili ga iznajmljivati investitorima. Opština Gornji Milanovac prema zakonu mora uplatiti sredstva na račun graditelja i tih 31 milion će uplatiti na račun graditelja i istog dana će ta sredstva biti vraćena za porez koji duguje graditelj prema opštini Gornji Milanovac. Inače, značajno je reći da ćemo mi u centru grada dobiti negde nešto malo ispod 80 ari građevinskog zemljišta. Na današnjoj sjednici opštinskog veća donet je i predlog reprograma duga koji je opština kao osnivač apotekarske ustanove ima prema dobavljačima. 38 miliona dinara dobavljači su pristali da dobijaju bez kamate tokom naredne 3 godine. Jedini koji nisu bili za takav dogovor su iz firme Leković Šabac. Oni odmah preko suda traže skoro 6 miliona i 300 hiljada dinara. Veće je prihvatilo predlog pravobranilaštva da tuženi zahtev prizna i isplati im novac. Posle trogodišnjeg namirivanja dugova, apotekarska ustanova kao takva biće ugašena. Za to vreme u njoj će poslovati privatni zakupac Family Farm. Stara dugovanja biće servisirana i od njihove rente. Family Farm je jednokratno uplatio za ovu godinu kompletnu zakupninu za sve objekte. Ušao je u rekonstrukciju objekata u kojima je ta rekonstrukcija potrebna, naravno u saglasnost opštine. I u narednom periodu, čim se ta rekonstrukcija završi, oni će otvoriti svoje apoteke. Većnici su danas podigli ruke i za početak postupka izrade novog statuta opštine na osnovu potrebe da se upodobi sa novim zakonom. Predsednik sindikata uspeo je da izbori 15.000 dinara jednokratne pomoći za sve radno angažovane u lokalnoj samoupravi, a odobren je i predlog drugog rebalansa budžeta za preraspodelu 17 miliona i 690.000 dinara od uvećanja prihoda u prvih 8 meseci. Rasprava o rebalansu uslediće na narednoj sednici Skupštine. Prigodnim muzičko-scenskim programom uz prateću izložbu radova učenika Mašinsko-saobraćajna škola u Čačku obeležila je 115 godina rada.
Jedna od najstarijih srednjih stručnih škola u Srbiji broji preko 1000 đaka raspoređenih na 5 područja rada. Drugu godinu za redom upisuje 2 smera po sistemu dualnog obrazovanja – bravar zavarivač i modni krojač. U novu školsku, ali i 115. godinu rada, mašinsko-saobraćajna škola zakoračila je sa 12 novoupisanih odeljenja, jednim više nego lane. Objedinjuje 5 područja rada, mašinstvo sa obradom metala kao bazičnu, koje je pridodat saobraćaj 2000. a potom 2008. godine umetnost, da bi odnedavno zaživeo i smer mehatronike, kao i tekstilstvo i kožarstvo u programu dualnog obrazovanja. Nešto što ovu školu zaista čini jednom od retkih u Srbiji da uspeva da poveže saobraćaj, mašinstvo, umetničko odeljenje, odnosno umetničku školu koja pripada nama. Imamo tekstilstvo, kožarstvo koje je ušlo u dual i upravo drugu godinu za redom razvijamo dualni sistem obrazovanja. Upisali smo drugu generaciju modnih krojača, a tu su i bravari zavarivači takođe po tom principu se školamo. Od ove godine u školi su upotrebi elektronski dnevnici, a zahvaljujući donaciji nemačke vladine organizacije GIZ, osavremenjena su i učila potrebna za obrazovne profile u sistemu dualnog obrazovanja. I mi smo GIZ-a dobili za bravar zavarivače, smo dobili aparat za zavarivanje sa pratećom opremom, a upravo pre mesec dana za modne krojače stiglo je 11 kompjutera, interaktivna tabla, ploter, elektronski mikroskop, što će sve biti u funkciji izvođenja praktične nastave u prvom razredu naše škole. Novi atraktivni smerovi s ponosom ističu u mašinsko-saobraćajnoj školi rezultovali su povećanim interesovanjem, pa je prvi razred ove školskoj godini upisalo oko 360 učenika. S druge strane, oni ističu da su se opredelili za ovu školu zbog dobrih uslova rada, ali i kvalitetne stručne prakse. U ovu školu sam upisala zato što volim saobraćaj, a prvenstveno zato što nudi nam mogućnost da uložimo vožnju. U školi steknu dosta znanja, imamo laboratorije, učionice, dosta smo obezbedjeni u školi, imamo vozila za B, C kategorije. U julu smo posle upisa učenika u prvi razred, ja sam izveo neku statistiku, preko 75% su prve tri želje učenika, što znači da se promenila svest i da sada učenici svesno hoće da dođu u našu školu, hoće ta atraktivna zanimanja, odnosno na zanimanja sa kojim mogu odmah sutra da nađu posao. Mašinsko-saobraćajna škola u Čačku osnovana je 1903. godine kao jedna od prvih stručnih škola u Srbiji. Sa preko 1000 učenika u kojima se stara 140 zaposlenih, danas pada među najveće škole tog tipa u zemlji. Vi gledate Vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. Održana 13. sednica Skupštine opštine Ljig. Renovirane prostorije Doma kulture u Lučanima. U Ljigu je danas održana 13. sednica Skupštine opštine. Na dnevnom redu našlo se 18 tačaka koje su se uglavnom odnosile na poslovanje javnih preduzeća i izveštaj o radu u 2017. godini, kao i razrešenje, odnosno imenovanje predsednika i članova Upravnog odbora Doma zdravlja Ljig. Na 13. sednici Skupštine opštine Ljig 23 odbornika odlučivalo je o usvajanju tačaka koje su se našle na dnevnom redu. Prva tačka koja je usvojena odnosila se na pristupanje promeni statuta opštine Ljig koje je potrebno izvršiti najkasnije do nove godine, a odnosi se između ostalog na smanjenje članova opštinskog veća. Zbog statusnih promena i da bi se izbegli dodatni troškovi preduzeća, usvojene su tačke i data je saglasnost na ugovor o statusnoj promeni pripajanju javnog komunalnog preduzeća Šumadija Belanovica, javno-komunalnom preduzeću Komunalac iz Ljiga. Usvojena je i odluka o mreži predškolskih ustanova. Razmatrani su i usvojeni izveštaji o poslovanju javnih preduzeća i to javno-komunalnog preduzeća Komunalac, Šumadija iz Belanovice, turističke organizacije i zajedničkog centra za socijalni rad, solidarnost za opštine Ljig, Lajkovac i Mionica. Direktor turističke organizacije izneo je i podatke da je ovogodišnja manifestacija Kosidba na Rajcu koštala 2.658.000 dinara, od čega je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija učestvovalo sa 1.300.000. Iz opštinskog budžeta izdvojeno je 780.000, dok je ostatak pokrila turistička organizacija koja je pozitivno poslovala u protekloj godini.
Razrešeni su i imenovani novi članovi upravnih, nadzornih i školskog odbora. Usvojena je i odluka o besplatnom prevozu, javnim linijskom prevozu putnika na teritoriji opštine Ljig. Podsjetimo, krajem 2016. godine odobren je besplatan prevoz za učenike srednje škole i lica starije od 65 godina sa prebivalištem na teritoriji opštine Ljig. Novina je da će roditelji srednjoškolaca učestvovati u ceni prevoza sa 20%, dok će ostatak biti subvencionisan iz opštinskog budžeta, dok za osnovce opština finansira pun iznos cene prevoza. U Domu kulture Lučani ovog leta izvršeno je renoviranje dela bioskopske sale, toalete i slačionica, koji su nakon više godina stavljeni u funkcionalno stanje. Ovaj prostor najviše će koristiti članovima Kulturno-umičkog društva Milan Blagojević, koje je nakon pauze od 3 decenije ponovo počela sa radom. U narednom periodu planirana je rekonstrukcija olimpijskog bazena koji je u sastavu Doma kulture, kao i uređenje okolnog prostora. Dom kulture Lučan izgrađen je 1951. godine, 2 godine nakon osnivanja preduzeća Milan Blagović, u čijem se sastavu i danas nalazi. Kompletno renoviranje zgrade izvršeno je 2009. godine. Novi izgled dobila je bioskopska sala, kao i svečana takozvana parket sala. Prethodnih meseci renoviran je i prostor koji je nakon više godina stavljen u funkcionalno stanje. Tokom letnjih meseci renoviran je značajan deo prostora velike sale Doma kulture. Okrečena je i ofarbana bina i renoviran podrumski deo prostora ispod bine, zamenjen veliki deo stolarije, znači potpuno smo dobili nove toalete, pločice, prostor je prilagođen većem broju korisnika, što u poslednje vreme smo svedoci da se u Domu kulture u Lučanima održava veći broj sadržaja nego prethodnih godina. Dolaze nam razni ansambli, kulturno-umetnička društva. Njihov domaćin je Kulturno-umetničko društvo Milan Blagović, koje sada ima neuporedivo bolje uslove za probe i nastupe nego pre 3 decenije kada je prestalo sa radom. Rad Kulturno-umetničkog društva Milan Blagović obnovljen je posle gotovo 30 godina pauze. Samim tim javile su se veće potrebe za korišćenjem prostora Doma kulture, kako za članove samog kulturno-umetničkog društva, tako i za njihove goste koji dolaze iz zemlje i iz inostranstva. Kulturno-umetničko društvo Milan Blagojević broji preko 100 članova, počev od najmlađih kategorija, dece predškolskog uzrasta do veterana. Takođe, pored folklorne sekcije, kulturno-umetničko društvo trenutno ima i likovnu sekciju koja radi u njegovom sastavu, a u planu nam je osnivanje i muzičke sekcije, odnosno Narodnog orkestra u okviru folklorne sekcije koju bi sarađivali i radili zajedno. Pored redovnih aktivnosti kao što su filmske projekcije, pozorišne predstave, književne večeri, koncerti i izložbe, u prostoru Doma kulture organizuju se i drugi sadržaji. U okviru Doma kulture radi već duže od 10 godina muzička škola dr. Vojislav Vučković iz Čačka, škola engleskog jezika kao i crkveno-varoški hor Sveti Sava iz Lučana. U Domu kulture u Lučanima postoji biblioteka koja broji više od 16.000 naslova. To su knjige različitih žanrova, tako reći za sve uzraste. Veliki broj naučne literature se također nalazi u našoj biblioteci. 70. i 80. godina prošlog veka u Lučanskom domu kulture uspešno je radio na daleko poznat disko klub. Pored njega postojala je letnja bašta, a sada se na tom prostoru organizuje muzička manifestacija Sabor rock'n'rolla. Ovaj prelepi prostor, kao i susedni gde se nalazi olimpijski bazen, inače jedan od prvih izgrađenih u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, uskoro treba da dobiju novo ruho. U toku naredne godine planirano je kompletno renoviranje olimpijskog bazena koji je u sastavu Doma kulture. Također je planirano renoviranje i sređivanje kompletnog prostora u okolini samog bazena i Doma kulture, kao što je bašta Doma kulture u kojoj je proteklih godina organizovan sabor rock'n'rolla. Kaže da raduje činjenica da iz dana u dan lučanska kulturna i umetnička scena postaje sve zanimljivija, življa i bogatija na zadovoljstvo probirljive lučanske publike. Putnicima turističkih agencija Sub Travel i Jazz Travel tokom sljedeće sedmice počeće isplata odštetnih zahteva, saopštio je danas DDOR osiguranje. To osiguranje primilo je 2216 odštetnih zahteva, od toga 1986 zahteva Sub Travela i 230 oštećenih putnika Jazz Travela. DDOR osiguranje je pozvalo oštećene putnike koji nisu podneli odštetne zahteve da to učine što pre.
Kako su naveli, poređenjem zapisnika turističke inspekcije i evidencije pristiglih zahteva, utvrdili su da za nešto više od 250 aranžmana koji nisu realizovani po zapisniku inspekcije nisu dobili zahteve za naknadu. Putnici koji su platili letovanje preko turističke agencije Sab i Jazz Travel ostalo je bez letovanja jer su agencije otkazale ugovorena putovanja. Jezero u centru Zlatibora bogatije je za novu turističku atrakciju plutajuću fontanu. Fontana Dancing postavljena je na Veštačkom jezeru zahvaljujući projektu koji je sprovela turistička organizacija Zlatibor u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor, saopšteno je danas. Plutajuća fontana sa visinom mlaza do 5 metara i raznobojnom svetlošću u večernjim satima već privlači brojne goste. Sledi i parterno uređenje, postavljanje novih klupa za odmor i osvetljenje pešačke staze koja od jezera vodi ka hotelu Olimp. Podsjetimo, jezero u centru planine na rečici Obudojevici izgrađeno je 1947. godine. U vestima sledi prognoza vremena. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno i toplo, ponegde kiša u Čačku od 14 do 27 stepeni. Gledamo opštini izveštaj. Sponzor vremenske prognoze – Simpo. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno i toplo na severu sa periodima sunčanog vremena, u ostalim predelima sa kratkotrajnom kišom i lokalnim bljuskovima sa grmljavinom, saopštuje Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab do umeren vetar severozapadni. Najniža temperatura biće od 12 do 18 stepeni, najviše od 25 do 29 stepeni Celzijusa. U Čačku će biti promenljivo oblačno i toplo sa dužim periodima sunčanog vremena, naročito posle podne. Moguće je slaba kiša, duvaće slab severozapadni vetar. Najniža temperatura biće oko 14, a najviša oko 27 stepeni. U Srbiji će naredne sedmice biti pretežno sunčano i toplo s maksimalnom temperaturom iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Samo u nedelju uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom, uglavnom u planinskim predelima. U Čačku će narednih 7 dana biti slično vreme. Sutra se očekuju povoljne biometeorološke prilike i termički uslovi u domenu optimalnih vrednosti. Izvesne tegobe mogu imati osobe sa srčanim oboljenjima, a astmatičarima se savjetuje oprez u jutarnjim satima. Od meteoropatskih reakcija moguće je nervoza. Velika praznična akcija se nastavlja. Za nove korisnike, kablovska televizija 599 dinara ili bilo koji paket za 899 dinara mesečno. Telemark Systems, kuća časti. Da biste odmarali carski cele godine, ne morate biti car. Dovoljno je samo da imate Simpo nameštaj i vaš dom može postati mesto carskog odmora. Zato požurite do najbližeg Simpo salona i iskoristite popuste od 10 do 70% koji traju do 31. avgusta. Čekamo vas u Simpu. Pomilino, poslastica neodoljivog ukusa. Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino. Krema mi vino. Nova Škoda Karoq. Vožnja na drugačiji način. Cena već od 16.992 evra. Škoda. Simply clever. Provedite leto na Zlatiboru u novom Grand Hotelu Tornik. Rezervacije 031-315-5800. NLB na polju. Krediti za poljoprivrednike. NLB banka. Velika praznična akcija se nastavlja. Postojećim korisnicima poklanjamo 50% popusta uz svaku novu uslugu narednih 6 meseci. Telemark Systems, kuća časti. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Prva složena zadruga u Srbiji biće u Milanovcu, najavio ministar Krkobabić. Ukinuta vanredna situacija na delu teritorije grada Čačka, osim u Trnavi i Atenici.
Dugovanje prema opštini Milanovački graditelj izmiruje građevinskim zemljištem. Značajno je reći da ćemo mi u centru grada dobiti negde nešto malo ispod 80 ari. Obeležen dan mašinsko saobraćajne škole u Čačku. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i toplo, mogući pljuskovi i grmljavine u Čačku do 27 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice TV Telemark RS i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.